Penzioneri su ljudi kojima najviše treba, a nažalost takva je praksa da im se malo daje, rekao je načelik opštine Dervinta Milora Simić tokom sastanka sa dervinskim penzionerima. Dodaje i da država nema dovoljno kapaciteta da im obezbedi status koji priliči čovjeku, naročito u podmaklim godinama. Lokalna zajednica svake godine iz budžeta izdvoji određena sredstva. Ona nis dovoljna tu sigurno, ali evo, dobro je da, da smo u prilici iz godine u godinu I danas smo malo pravili rezime, šta je to za 2020, pa to je 58,5 hiljada. Oni to jako valjano i brižno rasporedi na one kategorije kojima je najpotrebni koji imaju penziju ispod nekog, hajmo reći, nivoa, daleko je govoriti, opstanka. Simić je rekao da je prepoznao potrebu penzionira, te da će predložiti Skupštini opštine da još jedan dio sredstava izdvoji za ovu kategoriju društva, čemu se iskreno nadaju i u ovom udruženju. Ja sam i na Skupštini se obratio, na Skupštini opštine obratio se delegatima i kazao da mi tražimo ako da upriliči, iako ima mogućnost opština, da nam poveća bar 10% u odnosu na prethodna davanja. Šta, je, šta će biti od toga? Ja sam razumio da su nešto povećali. Na području opštine Dervinta ima 4200 penzionira, od čega stotinu inostranih. Udruženje penzionira sredstva obezbeđuje i od čonarina koji na mjesečnom nivou iznose tri marke.